Posebne se lame upućujemo direktoru škole Edinu Dugopoljcu koji nam je omogućio da organiziramo ovaj predivni program. Dragi roditelji, danas ste vi ovdje naši gosti i zahvaljujemo Allahu na njegovoj milosti. Islamska vjeronauka zauzima posebno mjesto u odgoju i obrazovanju učenika. Ona roditeljima olakšava i daje veliki doprinos u procesu realizaciji kvalitetnog odgoja i obrazovanja djece. Tačno prije 20 godina u škole uveden je još jedan predmet, islamska vjeronauka. Jako smo sretni zbog toga, učimo o našoj lijepoj veri, propisima, pravilima lijepog ponašanja i tako postajemo kompletne ličnosti. Odbrojavamo posljednje sate do početka blagoslovljenog na mjeseca, mjeseca Kur'ana, mjeseca Ramazana, mjeseca obaveznog posta, mjeseca dobra. U želji da dočekamo ovog dugo očekivanog plemenitog nam gosta, onako kako mu priliči, učenici naše škole su pripremili skroman program. Uživajte! Na samom početku, ajte iz Kur'ana proučit će nam Hamza Ašarević, a prijevod Kanikta Zuković. Nakon njih poslušajmo recitaciju o Ramazanu od Darije Hambelić i Amele Numanović. Učenici petog razreda pripremili su nam Ilahiju Ramazan, Ali Koca, Meira Hadžibulić, Mina Bogućanin i Darija Hambelić. Bismillahirrahmanirrahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravoga puta i razlikovanja dobra od zla. Ko od vas u ovom mjesecu bude kod kuće, neka ga u postu provede. A ko se razboli ili se na putu zadesi, neka isti broj dana na posti. Allah želi da vam olakša, a ne da poteškoće imate. Da određeni broj dana ispunite i da Allaha veličate. Zato što vam je ukazao na pravi put i da zahvalni budete. Mubarek Ramazan, vakat koji obara nemar, inspiriše ljudska srca, postiče nam mnoga dobra djela. Razlog tome je što je to mjesec Kur'ana. A niko nije vidio ljepote Kur'ana kao postač i klanjač teravije noćnog namaza. U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana. Kako nas o tome obaveštava Allah Dželešanov u Kur'anu kada kaže Šehrur Ramazan ne lezi unzile fihil Kur'an. Kao što sam rekla, u mjesecu Ramazanu je počelo je objavljivanje Kur'ana. Zato nastojimo da što više učimo Kur'an. Ukoliko i dalje nismo naučili kur'ansko pismo, Ramazan nam je idealna prilika da to učinimo, jer su šeitani svezani u okove. Kao i to da je mjesec Ramazan mjesec intenzivnijeg učenja Allahove knjige, proučavanja i podučavanja njoj. Analizirajući život ashaba i njihov odnos prema Kur'anu, mogli smo da vidimo da su ashabi postavili visoke standarde kada je ovaj ibadet u pitanju. Sklapali su hatmu za 3 dana, nedjelju dana, mjesec dana, ali se ne pominje da je prošlo više od 40 dana, a da sahabi nisu sklopili hatmu. Zato, kada se uljenimo sa čitanjem Kur'ana, setimo se da čitanjem jedne stranice možemo zaraditi 3000 sevaba, čitanjem jednog džuza možemo zaraditi 10.000 sevaba, a čitanjem cijelog Kur'ana možemo zaraditi 300.000 sevaba.
Dokaz tome je hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: onaj ko prouči jedan harf iz Allahove knjige bit će nagrađen, a nagrada se povećava desetostruko. Ja ne kažem da je elif lam mim harf, već je i elif harf, i lam harf, i mim harf. Upitan je jedan od dobrih prijethodnika koliko dnevno trebamo učiti Kur'an, pa je rekao: onoliko koliko želiš biti sretan. Gospodaru naš, podari da Kur'an bude proleće naših srca. Dragi moji, dragi moji, stiže nam Ramazan. Stiže poseban mjesec u srca muslimana. Stižu posebni dani u muslimanske duše. Želim vam svima da vam Allah dželešanuhu ukabuli postu u ovom posebnom mjesecu. Da vam Allah dželešanuhu oprosti sve grijehe i da Allah dželešanuhu bude zadovoljen vama. Ako Bog da, ovo će se ostvariti. Da vas Allah nagradi svakim hajrom. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Ey Ramazan, mjesec Kur'ana, nosiš nam radost sa svih strana, mu'minska srca razdragana, šta ću od sreće najveće? Mu'minska srca razdragana, šta ću od sreće najveće? Ja Ramazan iman, ja Ramazan Kur'an, ja Ramazan gufran, ja Ramazan išan. Hej Ramazan, džennet kapije otvorile se za mutakije, šeitan je sve kagije, nama selamet, njemu kijamet. Šeitan je svezan u bunkagije, nama selamet, njemu kijamet. Ja Ramazan iman, ja Ramazan Kur'an, ja Ramazan gufran, ja Ramazan. Hej Ramazan je srce hura i mukabela njihova nura, iftar se sprema prepun sabura, kandin se pali tvoje ljubavi. Iftar se sprema prepun sabura, kandin se pali tvoje ljubavi. Ja Ramazan, ja Ramazan Kur'an, ja Ramazan gufran, ja Ramazan išan. Ovaj Mubarek mjesec donosi najveću radost za vjernike. Nešto više o tome čućemo od Emine Nikšić, Ajše Camović, Mine Džemić, Lemane Zinelović i Mine Karalić. Nakon njih i Lahiju ptica dženecka proučit će nam Dželila Latifović i Asija Škrijelj, a i Lahiju na engleskom Mustafa Muratović. U islamskoj tradiciji mjesec Ramazan ima posebno mjesto. Neizmjerne su blagodati ramazanske. U njemu se posti, klanja teravih namaz, uči Kur'an, ustaje na sehur. U tom mjesecu potrebno je da svaki vjernik i vjernica pojačaju svoj ibadet, nastojeći zaslužiti Allahovu milost, njegov blagoslov, pomilovanje i oprost.
İşte geldi Ramazan. Bu ayda indi Kur'an. 11 ayın sultan, Ramazan di Ramazan. Bir ay rahmet aydır, müminlerin bayramdır. İftar ve sahur ile ayların sultandır. Aksızlara, yetimlere bol bol yardım edelim. Rabbim ve peygamberim buna çok çok severim. Sevgin sardı kalbimi, ey rahmeti bol Rabbim. Açtım sana ellerim, rahmeti dilerim. Ramazan, Ramazan je stigao nam, drag musafir, mjesec posta, mjesec kome se radujemo i čekamo drago gosta. Srca su nam sad radosna, nimalo se ne oholi, Ramazan je svima miju, svima koji islam vole. Iftari su radost prava, komšije se tada zovu, da Allahu svi zahvalimo i uputimo njemu dovu. Džamije su opet pune, jer Ramazan srca grije, u zrdu na sve namaze klanjaju se teravije, kao rijeka teku dani u čarši i naselju. Nek Ramazan svima prođe u radosti i veselju. Radosti se mjesec sada približava, mjesec što nas u islamu zbližava. Ako kažeš da ćeš cijeli postiti, veliku ćeš rijeku ti premostiti. Muslimanu nije teško postiti, jer će Allah sve grijehe oprostiti. Ali nemoj nikad sumnjati u sebe i da šejtan bude jači od tebe. Zato spreman ti Ramazan dočekaj, bit će ti žao kada njemu dođe kraj. Ako misliš bolji insan postati, lahko ćeš ti taj mjesec ispostiti. Na kraju ćeš htjeti da još traje, Ramazan nikad ne prestaje. Daj da ptica dženecka bude mala zelena, da dženetom poletim i na rame da sletim. Ahmedu pejgamberu da ga gledam u zoru. Putom dozivao, pa kad krila raširim, na Ahmeda da mirim. Nek se svako raduje, kad ga miris opije, mošu. Ja bih ptica postao,
Dženetom bih letio, u tuba krošnje sakrio, u sabah bi Ahmeda cvrkutom dozivao. U sabah bi Ahmeda cvrkutom dozivao. Foolish little child, crazy things I used to do, and all the pain I put you through. Mama, now I'm here for you, for all the times I made you cry, the days I told you lies. Now it's time for you to rise, for all the things you sacrificed. Oh, if I could turn back time, revive, I could make it up, understand that I will make it up to you. Mama, I'm grown up now, it's a brand new day. I'd like to put a smile on your face every day. Mama, I'm grown up now, and it's not too late. I'd like to put a smile on your face every day. And now I finally understand your famous line about a day I'm facing time. 'Cause now I got a child of mine, and even thought I was so bad. I'd learned so much from you, now I'm trying to do it too. Love my kid the way you do. Oh, if I could turn back time, revive, I could make it up, understand that I would make it up to you. Oh, if I could turn back time, revive, I could make it up, understand that I will make it up to you. Mama, I'm grown up now, it's a brand new day. I'd like to put a smile on your face every day. Mama, I'm grown up now, and it's not too late. I'd like to put a smile on your face every day. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. Oh, oh, number one for me. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. You know you are the number one for me. Oh, oh, number one for me. There's no one in this world that can take your place. Oh, I'm sorry for taking you grounded. Ooh, I will use every chance I get to make you smile whenever I'm around you. Now I will try to love you like you love me. Only God knows how much it means to me. Oh, if I could turn back time, revive, I could make it up, understand it. I would make it up to you. Mama, I'm grown up now, it's a brand new day. I'd like to put a smile on your face every day. Mama, I'm grown up now, and it's not too late. I'd like to put a smile on your face every day. Mama, I'm grown up now, it's a brand new day. I'd like to put a smile on your face every day. Mama, I'm grown up now, and it's not too late. I'd like to put a smile on your face every day. The number one for me, the number one for me, the number one for me. Oh, oh, number one for me, the number one for me, the number one for me, the number one for me. Oh, oh, number one for me.
Mnogo je blagodati koje Ramazan donosi sa sobom, pa ćemo pomenuti neke kroz kratak skeč Ramazanski trening. Demir Mujović, Damija Kahrović, Uma Memić, Merije Osmanović i Merije Mehović. Nakon njih poslušajmo Ilahiju Medina, koju će nam izvesti Bilal Đanković i Asifa Muratović, a o ljepotama Ramazana govorit će nam Nadija Stalković. Nakon je Ilahiju na arapskom proučit će nam Ajša Metijahić, Fatima Elfić i Emina Hajrović. Ja sam trebala na tu stolicu. Ne. Sela majko. Ova još živa. Ljaj, ljaj, hej, ljala. Što sam se umorila. Hvala ti što si me pozvala na kafu. Malo se osvježi kod nas. Predahni, stići ćeš kući. Taman da pogledam rezultate. Juče sam vadila krv. Sve mi u crveno. Jadna ja, moram posjetiti doktora. Bog zna koliko će me koštati terapija. Posti, sine. Trigliceridi, samo rasuhol košta 1000 dinara. Oho, odakle mi, dala sam sinu za patike. Gledaj, i šećer 7, zabranit će mi da jedem sve što volim. A ja najviše volim Coca-Colu. Posti, sine. Kako se zapusti tako mlada, što se nisi čuvala? Nikad nisi voljela ni da prošetaš. Znaš i sama, savremeno se živi. Koja šetnja? Noću gledam serije, danju na poslu, jedva čekam da ospavam posle ručka. Od rada skuham kahu. Tu ti je negdje daljinski, upali TV dok se ja vratim. Taman malo grand show da se odmorim. Eselamu alejkum, dragi gledaoci. Hvala vam što pratite kanal Islamske zajednice. Kao što smo vam obećali, sa nama je danas doktor Efendija, uvaženi muftija Sandžački, koji će nam govoriti o postu. Efendija, dobrodošli u naš studio. Bolje vas našao. Govori se da je post operacija bez noža. Vrijeme mjeseca Ramazana uvijek je podrazumijevalo ispunjenje Božjih naredbi, ali se koristilo i za obnavljanje zdravlja. Slažete li se sa mnom? Pa ovo bi mogla poslušati, zdravlje u pitanju. Na mjesecu Ramazanu ne možemo gledati samo kao na mjesecu posta, već je on mjesec liječenja duše i tijela, mjesec operacije bez noža, sasvim ste u pravu. Sve kazuje post u jednoj rečenici. Kako ovo dobro reći? Mjesec liječenja. Allah Dželešanuhu nam u mjesecu Ramazanu daje obavezujući trening koji liči na vojni odgoj. U mjesecu Ramazanu postimo u halalu. Od hrane i pića koje je pred nama mi treniramo sami sebe da gledamo i ne prilazimo. Meni treba ovaj trening. Post je mnogo više od ustezanja, od hrane i pića. Subhanallah. Ja sam ti kandidat, gde se upisuje za taj trening? Od nas se ne traži da u mjesecu Ramazanu napuštamo domove, niti da idemo u drugi grad, već ćemo zanijetiti kod kuće u svom rahatluku i postavit ćemo temelje za trasiranje, za stazu ozdravljenja u svom domu. Kako ste to divno rekli. Staza ozdravljenja. Kad se pojavi mlađak, mi ćemo zanijetiti da napuštamo ružan govor, jer on šteti jetri i upropaštava nam dušu. Meni onda jetra otišla, ja ti psujem prijatelj još od rođenja. Tad me bika naučila, svi mi se smejali i kupovali mi čokoladu. A sad rasuhol, ne opsovati ja više. Ostavljajući hranu i piće, mi se sjećamo onih koji nemaju dovoljno hrane i tako ih razumijemo. Trenirajući sami sebe, spremamo se za situacije kad pred nas dođe iskušenje ili nešto što je zabranjeno. Tada nam je lako da odustanemo od toga. Istrenirali smo se na dozvoljenom i tada nam je lako da odustanemo od loših stvari. Mi bismo o ovome još mogli govoriti. Ja bi ga slušala cijel dan! Još ne traži pare! Trening posta. Mnogima od nas je teško da ustanu na sufur. Kako da motivišemo muslimane da ustaju?
Naravno, za motivaciju da dodamo da fotoni koji ustaju u minutama sufura liječe cijeli organizam od parazita. Pa poslušajmo Božeg poslanika. U sufuru je bereket, te ga ne valja preskakati, pa makar popili čašu vode, jer Allah i njegovi meliki donose salavat na one koji ustaju na sufur. Još me meleki blagosiljaju. A znaš li ti klanjati pa da se utreniraš kako treba? Imaš li ili mi hal da ponovim? Ima kod Nane. Halali Nano, meni treba dobar trening da se popravim i tijelom i dušom. Operacija bez nož možda bi meni bilo korisno, a treba nešto odsjeći od jezika. Jok sine, svaki organ ima svoju svrhu. Danja, dođi. Ramazan želi u bare Olsun. Medina, Medina, Medina tu nebi, Medina, Medina, Medina tu nebi. In my dreams I make my way to Medina, the home and chosen place of our beloved prophet, where all I feel is peace and so much around, no better place for me. Yeah, Medina, Medina, Medina to Nebi, Medina, Medina, that's where I want to be, Medina, Medina, Medina to Nebi, Medina, Medina, that's where I want to be, oh, oh, Medina, Medina, oh, oh. Medina, Medina, I wake with the morning light in Medina. Everywhere I see blue sky, sad about these mountains, bright colors in the streets. I smile on every face, a special place for me. Yeah, Medina, Medina, Medina to Nebi, Medina. Medina, that's where I want to be. Medina, Medina, Medina to Nebi. Medina, Medina, that's where I want to be. Oh, oh, Medina, Medina. Oh, oh, Medina, Medina. Tale al bedru alayna من ثانية الولا وجب الشكر علينا مع دعالي لهدا أيها المبوس فينا جئت بالأمر المتا جئت شرفت المدينة مرحبا يا هيردا Medina, Medina, Medina to Nebi, Medina, Medina, that's where I want to be, Medina, Medina, Medina to Nebi, Medina, Medina, that's where I want to be, oh, oh, Medina, Medina, oh, oh. Medina, Medina. Postoji istina, a postoji i laž. Postoje i sljedbenici njihovi. Često se događa
da laž zavlada i često je da istina ostaje u manjini. Međutim, ima onaj koji zna skritosti i ćutnje unutar njih. Čovjek koji misli na dženet i džehenem nema druge brige. Desno i lijevo su puti koji zavode. Put srednji je knjiga vječna i predanje vjerovjesnika. Sa njeg se proširio sunet i njemu je povratak konačni. Onaj koji se protivi, propao je. Savjetujem ti svjesnost o Bogu, da ustraješ na odredbama njegovim, da ispuniš srce sjećanjem na njega i da se držiš za uže njegovo. Allah zna skritosti i ćutnje unutar njih. Izvagaj sam sebe prije nego što budeš izvagan i procijeni sam sebe prije nego što budeš procijenjen. Uredi mjesto boravka svoga i ne prodaj budući svijet za svijet ovaj. Ne budi rob drugog, jer on te je stvorio slobodnim. Savjetujem ti svjesnost o Bogu, da ustraješ na odredbama njegovim, da ispuniš srce sjećanjem na njega, jer on pobeđuje onoga koji protiv njega ratuje i nagrađuje onoga komu zahvaljuje. ركعتين يا شوكان ولطيبة درفت عشقا فأتيت على حبيبي فهدى يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام وبدايه تافت عشقا وبدال تاه تفو وبدين تافت عشرا اقرا اقرا يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئت تصبى لرسول الله محبة للروضة سكنت روحي وجبار الله محمد يا طيبة جئت تصبى لرسول الله محبة للروضة سكنت روحي وجبار الله محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله Mjesec Ramazan je mjesec Kur'ana,
a naši najmlađi đaci proučit će nam nekoliko sura iz časnog Kur'ana. Osman Imamović, Jusuf Elfić, Nadija Zuković, Selma Jejna, Danija Jejna, Zehra Jašarević, Sejda Fehtić i Muhamed Johan. Poslušajmo i hadise našeg plemenitog poslanika, salallahu alejhi ve sellem, o vrijednosti najodabranijeg mjeseca, mjeseca Ramazana, od Alije Dugopoljca, Mine Bogućanin i Leile Hadži Muratović. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهن المنفوش فأما من فقلت موازينه فهو في عيشة راضية فأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Neka propadne Ebu Leheb i propao je. Neće mu biti od koristi blago njegovo, a ni ono što je sekao. Ući će on sigurno u vatru rasplamsano i žena njegova koja spletkari o vratu njenom bit će uže od ličine usukane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Prilikom želim vam pokazati koliko je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio i poštovao Ramazan pomoću dva hadisa. Prvi hadis glasi ovako: Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ko bude postio Ramazan verovajući i nadajući se nagradi, bivaće nagrađen. Drugi hadis jeste: Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: tokom Ramazana dženetska će se zatvoriti, a džehenemska vrata otvoriti i šejtani će biti svezani u okove. Zato trebamo postiti Ramazan jer je on veoma važan i kako Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, bivaćemo nagrađeno. Ebu Hurire radijallahu anhu prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: zaposite kada vidite mlađak i prestanite pasiti kada ga vidite. Ako on bude zasad oblakom, onda upotpunite šaban 30. danom. Od Aiše radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio: tražite Lejletul Kadr u neparnim noćima posljednjih 10 dana Ramazana. Od Aiše radijallahu anhu se prenosi da je rekla: kad nastupi zadnja trećina Ramazana, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi provodio noć u ibadetu, probudio bi svoju porodicu i trudio se da ibadet bude što bolji. Bravo. Blagodati ovog mjeseca su neizmjerne. U njemu se opraštaju grijesi, postiže bogobojaznost i podiže iskrenost u robovanju uzvišenom gospodaru. U njemu je noć kadra bolja od 1000 drugih mjeseci. Ferid Nicević i Dženeta Detanac proučit će nam suru Kadr, a nakon njih Omer Fazlić upoznat će nas s događajima u mjesecu Ramazanu, a Sureja Surović proučit će nam Ilahiju Kamerun. Sura Kadr. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر ولا أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. U ime Allaha milostivog samilosnog. Mi smo ga objavili u noći odredbe. A šta misliš, šta je noć odredbe? Noć odredbe bolja je od 1000 mjeseci. Meleci idu se sa dozvolom gospodara svoga spušte u njoj. Zbog odluke svake spasi u njoj sve dok zora ne svane. Bravo, hajmo.
17. Ramazana, 2 godine po hidžri, odigrala se prva i jedna od najvažnijih događaja istorije ovog umjeta, bitka na Bedru. Muslimani predvođeni sa Božijim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, brali su se oko 300 boraca, dok je neprijateljska vojska, to jest mušrici, brali su se oko 1000 boraca. Muslimani su odnijeli veoma bitnu i važnu pobjedu i ovo je prva bitka koja je pokazala karakter i duhovnu snagu muslimana, duhovnu snagu koju samo muslimani posjeduju, duhovnu snagu koju se samo muslimani mogu ponositi. Pouka i poruka bitke na Bedru su mnogobrojne i aktualne shodno vremenu u kojem živimo. A najpoznatija poruka bitke na Bedru je koliko je mali skupina pobedilo one veće, koliko je mali skupina uz Allahovu pomoć pobedilo one veće. To su skupine koje se bore za istinu, to su skupine koje daju svoj maksimum, to su skupine koje daju sve od sebe. To su skupine koje možda nisu brojčano veće i u drugim segmentima slabije, ali uz Allahovu pomoć uspijevaju pobijediti svoje protivnike i izboriti se iskušenjima, iako je to na prvi pogled izgledalo nemoguće i neostvarivo. قمرون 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 سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وإثره يبقى إذا مست أيادي الله الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله وإطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله أما نوالوها كل العباد وأما نوالوها كل العباد وأما نوالوها كل العباد حبيب الله يا خير البرى يا قمر النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدورا الله الله ولا ظل له بل كان نورا الله الله تنال الشمس منه والبدورا الله الله ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا ولم يكن الهدى لولا ظهورا وكل الكون أنار بنور طه قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل وجميل وجميل
سيدنا النبي وجميل. U nastavku programa stihove Hej Mubarek Ramazan poslušat ćemo od naših najmlađih polaznika, učenici prvog razreda, Fatima Nikšić, Ubejda Libašić i Safija Gračanin, a potom stihove Ramazanska večer od Muse Ćazim Ćatića kazivat će nam Vali Fehratović i Hama Crnovršanin. Ilahiju Ramazan učite Sumeja Alibašić i Danija Fortić, a potom ćemo o značenju reči Ramazan čuti od Medine Nurković, učenice trećeg razreda, Bujrum. Kur'ansku suru, Betini, proučit će nam učenik trećeg razreda, Mehmed Emirović, a posle njega poslušajmo hadise koji govore o vrijednosti posta koje će nam govoriti Merijem Šabotić i Rukaja Dudić. Tvojim sjajem obasjan, cijeli svemir razdragan, ko ružičnjak nasmijan, hej Mubarek Ramazan. Svjetovima rahmeci, poklon raba svevišnjeg, umetu si nagrada, hej Mubarek Ramazan. Svih mjeseci car si ti... Rahmet prva trećina, a druga je magfiret, treća vatri selamet, hej Mubarek Ramazan. U dušama tvoje mir, u kućama tvoje miris, veselje si velike, hej Mubarek Ramazan. Za šeitane muka si, postačima pomoć si. Tvoje nakite ravih, Kur'an, zikr i tespih, svjetle ti se kandili, hej Mubarek Ramazan. Kur'an uče hafizi, vas kazuju vajzi, to su tvoji bulbuli, hej Mubarek Ramazan. Naziv takav dat je, da si mjesec oprosta, rabov rahmet griješnima, hej Mubarek Ramazan. Oprošten od grijeha, ko u tebe ne bude, hej Mubarek Ramazan. Sutton se spušta, mirisav ko smile, i siple zemljom svoje nujne čare. Gle, mu jezini već pale kandile, a svijet ostaje bez trge i pazare. A sutom pada mirisav ko smile, pobožni ljudi za soframa sjede, molitve usne šapuću im tiho, radosnim okom u satove glede, bijedilo sveto, postim licem svio, al oni veselo za soframa sjede. Na polju sutom sve više pada i sve su stvari u duboku muku. Čekaju ljudi kad će top sa grada navijestit iftar u plamenom zvuku. A vani sutom pada mirisav ko smile. A ezani ga mu jezinski prate, iz vek posuđa sa iftarskih safara, krila mu zvijezde svojim trakom zlate.
i plam kandila sa vitih munara i tople molitve pobožnog prate. Suton je pao mirisav ko smile i siple zemljom svoje nujne čare, grleći krilom drhtave kandile. Svijet opet puni trge i pazare, a suton miri kao amber smile. Što je duša, što je srce moje tako veselo, Ramazan nam stigao, Ramazan nam došao, Ramazan nam stigao, Ramazan nam došao, sve trepe. Sve se raduje i najljepše zore sviću kad Ramazan je. I najljepše zore sviću kad Ramazan je. Sastoje se od pet slova. Slovo R, Ridvanullah, Allahova zadovoljstvo. Slovo M, Mehabetullah, Allahova ljubav. Slovo D, Dinmanullah, Allahova naknada. Slovo A, Ulfetullah, Allahova blizina. Slovo N, Nivarullah, Allahova svjetlost. Tako je mjesec Ramazan, mjesec zadovoljstva, ljubavi, naknade, bliskosti, darivanje i počašćivanje Jevreja i one časne. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ko u mjesecu Ramazanu prouči jedan ajet iz Kur'ana ili izgovori subhanallah, imaće vrijednost nad drugima kao ja nad mojim sledbenicima. Zato blagoli je svakome ko dočeka mjesec Ramazan i opet blagoli njemu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Kad nastupi prva noć mjeseca Ramazana, veličanstveni, neizmjerna je njegova veličanstvenost, zorne Ridvana, čuvara dženeta, ovaj rekne, odazivam ti se i radujem ti se. Allah kaže, ukrasi moj dženet i ohiti ga za postače zajednice Ahmeda. Ne zatvaraj im ga sve dok se ne završi njihov mjesec. A potom dozove Malika, čuvara vatre, Malik, on odgovori, dozivam ti se i radujem ti se. Kaže Allah, pozatvaraj vrata razgorjele vatre pred zajednicom Ahmeda i ne otvaraj im ga sve dok se ne okonča njihov mjesec. Potom dozove Džibrila, alejhi selam, a on rekne, odazivam ti se gospodaru moj i radujem ti se. On kaže, spusti se na zemlju i okuj šeitane pred zajednicom Ahmeda, kako im ne bi pokvarili post i iftar. Ebu Hurere radi Allahu anhu prenosi od Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alaihi ve sellem da je rekao, ko posti Ramazan vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni svi prethodni grijesi. Ebu Hurere radi Allahu anhu prenosi od Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alaihi ve sellem da je rekao, uzvišeni Allah je rekao, moji najdrži robovi su oni koji najviše žure sa iftarom. Ramazan je mjesec kada su nam srca toplije i mekša. Kuranskom surom predstavit će nam se Isa Dacić, nakon njega o vrijednosti Ramazana govorit će nam Kanita Latifi, Ahmed Balić i Merijem Bahtijarević. Nakon njih poslušajmo Ilahiju u izvedbi Danije Sleđozović i Zerine Omerović, Bujrum. O vrijednosti mjeseca Ramazana na engleskom jeziku govorit će nam Esma Šarinac i Eman Umanović, učenice 7. razreda, a nakon njih poslušajmo Lejlu Ibrović i Merijem Šehović. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ألحمها فجور وتقواها قد أفلح من زكاها فقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله فسقياها
كذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بهم فسوعها فلا يخاف قباها. Ramazan je mjesec u kojem je počela objava najveličanstvenije i najodabranije Allahove Dželešanuh knjige, u kojoj je uputa i spaza čovečanstvo. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: Uzvišeni Allah kaže: Sva djela sina Ademovog pripadaju njemu, osim posta. On je moj i ja za njega nagrađujem. Post je jedan od uzroka ulaska u dženet. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je jednog dana upitao: Ko je među vama danas osvanuo kao postač? Ebu Bekr radijallahu anhu reče: Ja. Ko je među vama danas ispratio dženaz? Upita. Ebu Bekr reče: Ja. Ko je među vama danas nahranio siromaha? Upita poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A Ebu Bekr opet reče: Ja. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatim reče: Ove stvari doista nisu se našle pri jednom čovjeku, a da nije ušao u dženet. Ramazanski post jedno je od najomiljenijih dijela uzvišenom Allahu. Musliman se ramazanskim postom približava Allahovoj velikoj milosti i oprostu. Postaje od njegovih iskrenih i odabranih robova, čisti svoju dušu i ojačava srce na pokornosti. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je u vjerodostojnom hadisu: Moj mi se rob ne može približiti meni dražim dijelom od onog dijela kojeg sam mu naredio. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: 5 dnevnih namaza, džuma do džume, Ramazan do Ramazana, brišu grijehe ako se izbjegavaju veliki grijesi. Postači će biti odlikovani nad ostalim vjernicima na sudnjem danu. Sehel bin Sad radijallahu anhu prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: Doista, u dženetu imaju vrata koje se nazivaju Rejan, a kroz koja će ući postači na sudnjem danu. Kroz njih neće moći ući niko osim postača. Biće rečeno: Gdje su postači? Pa će oni kroz njih ući. Kada uđe zadnji od postača, ona će se zatvoriti i niko posle toga neće kroz njih ući. Zadah iz usta postača drag je uzvišenom Allahu Dželešanuhu, iako je neugodan ljudima. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: Tako mi onog u čijoj je ruci Muhamedova duša, doista, zadah iz usta postača draži je i ljepši kod uzvišenog Allaha od mirisa miska. Kraj Kjabe sam ja stajao, hej aman aman, ja stajao, crne grije he sapirao, hej aman aman, sapirao, svom se rabu odzivao, lebejke
Ramadan Mubarak, dear brothers and sisters in Islam. I hope you all take advantage of this sacred month, the month of forgiveness and mercy. Increase your good deeds by remembering Allah subhanahu wa ta'ala, for it will be rewarded gratefully in this world as well as the hereafter. May Allah subhanahu wa ta'ala help you with your struggles and make fasting easier for you. Ameen. Ramadan. Ramadan is the most important month for every Muslim. Soon, that month will come to our hearts and stay there. In that month, every one of our wishes and every one of our dreams can come to the true. Allah can help us every time and everywhere. Allah, help us and make that month the best month in our lives. Mubarak Ramadan. Prije Ramazana želim reći: Opraštam, opraštam onome ko me ogovarao, ko mi je zlo učinio ili ružnim imenom me nazvao. Izvinjavam se ako sam nekog uvrijedila, ružnim imenom nazvala ili uradila da se neprijatno osjeća. Zahvaljujem svojim prijateljima, porodici koji me se sećaju dobro. Želim da nam Allah Dželešanuhu ukabili post u ramazanskim danima. Amin. Ja te valim, poslaniče. Uzor si mi od rođenja, simbol naše časne vjere. Iako se nismo sreli, ja te valim, pejgambere. Rastao sam ja uz tebe, poznajem te život cijeli. Ja te valim, poslaniče, iako se nismo sreli. Sad ne mogu zalutati, iako je mnogo staza. Ja te valim, o Resule, pravi put nam ti pokaza. Kao da te sada vidim, vijekova nas mnogo dijeli. Ja te valim, o Ahmede, iako se nismo sreli. Da ti selam ja nazovem, dovim dane, dovim noći. Ja te valim, o Mohamede, u goste ti želim doći. Nekoliko sura, nekoliko ajeta kuranske sure El Vakija proučit će nam Umeja Imamović, a nakon nje glumačkom predstavom učenice sedmog razreda Ema Numanović, Elma Numanović i Kanita Natifi. Pogledajmo šta su pripremile. Na samom kraju poslušajmo još i Rihanu Hodžić, a nakon nje Elma Numanović će nam uputiti ramazansku poruku. Naši drugari Hamza Divirefendić, Ahmed Đekić i Omer Ćosović su nam pripremili Ilahiju Ramazan. Bismillahirrahmanirrahim. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبثت الجبال بثا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل
سرر مودونة متكئين عليها متقابلين Jeste. Mislim, bila dobra, Kanita? Da. A mi nije trebala još da uđe, vidite da nam uđe za vas. Aha, dobro, dobro, ajde. Dobro, hajde. E, dobro. Mama. Da krenem. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك السلام عليكم وعليكم السلام drage moje Šta to radiš Nano čitaš Kur'an Da pripremam se za Ramazan Kako se to pripremaš čitanjem Kur'ana Pa da vam kažem imam nijet da i ove godine pročitam ceo Kur'an za Ramazan jer je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio pa se od sada pripremam za redovno čitanje Nano, da li si stekla tu naviku, da kažem, od malena? Da li svaki musliman treba to da radi? Pa svaki musliman bi definitivno trebao da ima naviku da čita Kur'an, pogotovo u Ramazanu. Ja kada sam bila vaših godina, ja sam pratila mu kabelu, a sa odrastanja sam stekla naviku da pročitam ceo Kur'an za Ramazan. Kako je izgledao Ramazan kada si ti bila naših godina? Može nam reći nešto o postu? Naravno da mogu. Ja bih za sufur jela toliko da se najedem za ceo dan, a da pritom mogu sa lakoćom i lako da obavim namaz koji mi predstoji. Zanimljivo. Nano, postoji li neki dobrovoljni namaz koji si praktikovala i sada praktikuješ da klanjaš? Naravno da postoji, to je jako dobro pitanje. Ja bih pre sabaha klanjala noćni namaz, a jaciju i teravije bih klanjala u džamiji. Postoji li nešto što izbegavaš da radiš u toku Ramazana? Postoji. I ovo vas dve morate također da izbegavate. Prva stvar koju izbegavam je to da ne želim da ljutim ni sebe, a ni druge. Ne želim da se svađam sa bilo kime. I ne želim da pravim bilo koji drugi greh. U redu, Nano. Nego, reci mi, pored svega toga što si rekla da nije dobro, znači da ne praktikuješ da radiš, šta ti praktikuješ da radiš toku ramazanskog dana? Ja praktikujem da klanjam sve namaze na vrijeme. Znači, izuči ezan, a ja odmah stanem na namaz. Onda praktikujem da čitam što više knjiga o poslaniku i njegovim ashabima, jer on nam je preneo ovu prelepu vjeru, pa treba dosta da znamo o njemu. A također praktikujem da što više dovim o svim muslimanima, pogotovo onima koji su mrtvi, zato što oni nisu dočekali ovaj Ramazan. Nano, možete nam reći da li ste zajedno spremali iftar, ti i tvoja porodica, i da li ste zajedno iftarili? Da, mi smo zajedno spremali iftar. Ja bih spremala iftar sa mojom majkom svake večeri i to je bio omiljeni deo moga dana. Pa bi zajedno seli i zajedno bi iftarili. A ove godine, naravno, vi ste pozvane u bakinu kuhinju da zajedno sa mnom pravite iftar. U redu, Nano. Reci mi, ja sam čula da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem za sufur, a i za iftar jeo po tri hurme, a uz to bi naravno pio čašu vode. Tačno tako. Ono što se danas mnogo promijenilo je to što danas ljudi pretrpavaju sebe i sofru. To ne valja. Kada se sofra pretrpa, moramo i sebe da pretrpamo da bismo to sve pojeli. Mi vidimo iz primjera našeg sallallahu alejhi ve sellema da je on jeo tako malo hrane i da je izbjegavao da se pretrpava. Pa zato ćete da izbjegavate da pretrpavate sofru i stavit ćete onoliko da je dovoljno da se najede kao normalan obrok. U redu, Nano. Nano, imam samo još jedno pitanje za tebe. Reci, draga. Šta nam ti preporučuješ da radimo u toku celog Ramazana? Pa, pored svih stvari koje sam rekla da ja radim ili da izbegavam, postoji još jedna stvar koju biste vas dve mogle da uradite. Koja je to stvar, Nano?
Pa postoji jedna lista, to je lista stvari koja je loša po vas. Vi ćete da ispišete sve vaše loše navike na tu listu, pa ćete za jedan dan Ramazana uzeti po jednu stvar sa liste, izbaciti je iz svog života. A onda ćete se preispitati zašto radite tu stvar ako je ona loša po vas. To je odlična ideja. Hvala ti, Nana, na svemu. Uvek za vas. Jedva čekam da napravim tu listu. Drago mi je što ste uzbuđene oko te liste. Drage moje unuke, ovo je vaš prvi Ramazan. Ja sam jako srećna zbog vas što ste krenuli da postite. Ja se nadam da će vam Allah olakšati, da ćete imati želju da postite svaki sledeći Ramazan i da ćete iščekivati svaki sledeći Ramazan. Amin. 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 Radujte se muslimani, radujte se muslimani, ramazanski došli dani. Po najdržem bliskom gostu, radujte se uvijek postu. Ramazanski divni dani, svjetlo mjere obećani. Ramazanske blage noći, svjetlost iza slijepe oči. Pune vjere, pune nura, od iftara do sehura. Ramazanski post nam lijepi, dušu snaži, a tijelo krijepi. Nema roba čeljedata da ne čini ibadeta. Kad mu nare kandile popale, miro mire, bosanske mahale. Majka, babo, djeca, nana i dedo stari, za sofrom se zajedno iftari. A kad iftar za hajrom prođe, sve s radošću u džamiju pođe. Dobro pamtim šta mi babo kaza, ne propuštaj teravih namaza. Kogod mrzi, neka zavoli, ko je kadar, neka posti i svim srcem neka moli, da mu Allah grijehe oprosti. Bio starac, čovjek, žena, mahsu svima želim, Ramazan šerif, mubarek olsun. Ramazan je mjesec posta, ibadeta, milosti i oprosta, ali i mjesec radosti i veselja. Svim muslimanima koji ga dočekuju s radošću, Ramazan šerif Mubarek Olsun. Došao je Ramazan, došao mjesec odabran. Stigo nam, dragi gost, donio nam radost. Došao je Ramazan, došao mjesec odabran. Stigo nam, dragi gost, donio nam radost. Drugi put, Božji
postiš ti, nemoj javno mrsiti. Možeš i napostiti, Allah će oprostiti. Ako ne postiš ti, nemoj javno mrsiti. Možeš